Član gradskog veća Goran Dumitrov organizovao je sastanak sa novoizabranim predsjednicima mesnih zajednica na kom su upoznati sa budućim radom. Prvi sastanak sam sazvao kako bi se svi bolje upoznali. Znamo da je većina novih izabranih, doduše među njima i jedan koji je bio iz Novih Kozaraca, i ovom prilikom ćemo svakako da vidimo šta je to prvo što nam je činiti, da i sve upoznamo, tu je i sekretar Živa Knežević, šta bude još eventualno nejasno u vezi preuzimanja funkcija, mada drago mi je da su svi taj svoj posao odradili u najkraćem mogućem roku, da mesne zajednice već funkcionišu sa novim knezovima, sa novim potpisnicima svih dokumenata. Ovom prilikom naravno svima im čestitam na izboru ili na reizboru. Na funkciji predsjednika mesnih zajednica ostala su dvojica iz prethodnog mandata, Nedeljko Cimeša u Banatskoj Topoli i Gojko Rodić u Banatskom Velikom Selu. Dragoljub Ćosić iz Novih Kozaraca bio je predsjednik od 2008. do 2012. godine, a novi su Ubaša Idu Bojan Mikalački, u Iđošu Miodra Komanov, u Mokrinu Živko Ugrenović, u Nakovu Milan Majstorović, u Ruskom Selu Dušan Marjanović i u Sajanu Zoltan Tot. Mislim da očekujem boljitak. Od 2008. do 2012. sam bio na ovoj funkciji. Mislim da je ovaj put malo veći budžet, mislim da se malo ozbiljnije krenulo raditi sa seoskim mesnim zajednicama, ali da ih ne hvalim puno, vidjet ćemo, pred nama je, pa pokazat će se u narednim godinama. Šta je ono što je prioritet, eto, u Kozarcima po vama? Pa u Kozarcima prioritet je rekonstrukcija puteva, znači ponovno asfaltiranje, dosta su ostarili, da kažem, putevi, pokvarili se, i to nadam se u naredne 4 godine ćemo popraviti. Od kapitalnih onih investicija završili smo kapele napokon, u stvari jedna je gotova, druga će biti u martu mjesec, sredstva su obezbeđena, tako da od onih krupnih stvari mislim da je to. Kao novi predsjednik mogu da kažem samo da ćemo da nastavimo da radimo u velikom intenzitetu, da ćemo probati da nastavimo sa ulaganjem u infrastrukturu putnu, kao i u ulaganju udruženja i uz napredovanje njihovo isto. Mogu da kažem da ćemo da podržimo sve ideje koje su dobre za Rusko Selo, za njihovo napredovanje. To je to. U 2018. i u narednim godinama očekuje ih sigurno jedan pošten i zdrav, kako bih rekao, rad. Što se tiče mesne zajednice Iđoš, mi ćemo gledati da svim silama uradimo ono što smo i obećali u predizbornim aktivnostima, tako da očekujem da će grad Kikinda da nam pomogne u tome. Pa toliko, mislim da ćemo dati sve od sebe, sad u daljem nekom radu ćemo pokazati šta ćemo uraditi. Po vama, šta je prioritet za Iđoš? Po nama je prioritet pre svega za Iđoš da ostavimo jedno udruženje omladine i da sva udruženja koja trenutno imamo u selu obezbedimo što se tiče prostora. Znači da im dodelimo neke prostorije u kojima će oni funkcionisati, eto, eventualno da im pomognemo u nekom sređivanju što se tiče tih prostorija. Ne bi nešto posebno da obećavam, ali obećavam da to je sigurno da ćemo dati maksimum da što je to moguće učinimo što uslovnim uslovima za život građana Nakova. Šta vi mislite od infrastrukture, šta je najvažnije? Pokušat ćemo da nastavimo intenzitet asfaltiranja ulica, to su najveće investicije koje će se odvijati tokom ove godine u Nakovu. U prilog tome da je gradska uprava u selima planirala veća ulaganja govori i činjenica da je ove godine sa raznih pozicija u budžetu opredeljeno oko 100 miliona dinara. Što se tiče budžeta, ako ste dobro pratili rad Skupštine, ima na velikom delu glava pozicija koja će se raditi u samim selima ili u atarima sela, a izuzetno je bitno za funkcionisanje kako putne infrastrukture, tako i infrastrukture što se tiče i atarskih puteva, koncipiran tako da deo
sredstava ide klasično iz budžeta, deo je namenjen sa budžeta iz poljoprivrede, deo ide za plansku i projektno-tehničku dokumentaciju bez kog nema realizacije bilo kakvih ili ozbiljnijih projekata i takav koncipiran budžet će biti negde oko 100 miliona dinara sa svim ovim stvarima koje sam napomenuo. Izbori za predsjednike mesnih zajednica održani su 17. decembra i ubedljivu pobedu odneli su kandidati koje je podržala Srpska napredna stranka. Od 9 sela samo u Sajenu pobedio je kandidat Saveza vojvođanskih Mađara.